Zenica, moj grad. Vrijedan ponosa i ljubavi. Zenica, moj grad. O Zenici zato ti pričam. Radio Zenit, Zenica ukazuje čas našoj televiziji i prvo premijerno emitovanje spota Via Zenica u njihovoj produkciji ide preko Fejsa. Tek nakon premijere na Fejsu koja upravo slijedi, pjesma, spot idu u sve medije u našoj zemlji. To je zato što je Zenica dom zmajeva, a Fejs je televizija koja je brendirala našu repku. Naša su imena, mi smo dali imena Marijan, Fejs i CD, Zmajevi, Dijamant, Vedator, Mali princ, Plavo oko, Lepi, ministar odbrane, Rembrandt, Sarajevski šmeker, Tank. I zajedno smo pisali historiju i otišli u Brazil. Radio Zenit u projektu Zenica, moj grad promoviše sve najbolje iz ovog grada, mlade, uspješne ljude, građane Zenice. Tako Zeničani u ovom projektu pjevaju, fotografišu, slapaju najbolje rečenice pohvale svome gradu. I evo sada i pjevaju. Navijačka pjesma Via Zenica premijerno na Fejsu, pa tek nakon nas na Radio Zenitu i ostalim medijima. Radio Zenit je inače sličan Fejsu, sami svoj, mimo politike. Ako nas išta ubije, bit će to patriotizam. Desetine hiljada ljudi je nastradalo zbog patriotizma, ali neki nikada ne mogu i ne smiju prestati stradati. Dok je drugi kradu, mi joj pjevamo. Domovini i zmajevima. Zmajevo gnjezdo, bilino polje, igrajte srcem, jače i bolje. Kada smo skupa, nek buben lupa, sad svi u glas, igrajte za nas. I ovo tijelo, i svoje krvi, ništa za bosu svoju ne žalim. Ma nek se igra, i nek smo prvi, i ko ne skače, Bosnu ne voli. Bosna! Hercegovina, moja ljubav jedina, Bosna i Hercegovina, bila si i bit ćeš milion godina. Bosna i Hercegovina, moja ljubav jedina, Bosna i Hercegovina, bila si i bit ćeš milion godina. Nemaju straha, skupa za Bosnu do zadnjeg daha. Dlanovi grla i pjesma stara, nek Bosnom behar probehara. Žuto i plavo, sve je moje, ljudi za karte u redu stoje. Sve što nas čeka, sad je sitnica, išli u Brazil, Via Zenica. Bosna i Hercegovina, moja ljubav jedina, Bosna i Hercegovina, bila si i bit ćeš milion godina. I bit ćeš milijon godina. Bosna i Hercegovina, moja ljubav jedina. Bosna i Hercegovina, bila si i bit ćeš milijon godina. Lijepo. Uživjeli smo se u atmosferu